A naša Adisa Ruždić prati dešavanje u stranci demokratske akcije. Adisa, reci nam kako SDA uopšte misli da sprovede zaključke koje su danas usvojili? Pa evo, kao što smo čuli, SDA neće odstupiti sa pozicija u vlasti jer, kažu, te im pozicije nisu dale druge stranke, već građani. SDA ima mogućnost da blokira ili bar da odugovlači smjenu svojih kadrova. Na državnom nivou jedini način da se smijene SDA kadrovi bi bila ostavka predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine, a potom formiranje novog vijeća ministara. Na federalnom nivou to je mnogo komplikovanije. Kakav scenario predviđa i kako će SDA zaista postupiti, pitamo predsjednika SDA Sulejmana Tihića. Evo, gospodine Tihiću, hoće li SDA iskoristiti mogućnosti koje ima i na državnom i na federalnom nivou da blokira smjenu svojih kadrova? Godinu i pol dana je trebalo da se formira vijeće ministara. Upravo zbog želje SDP-a da zahvati i pozicije koje pripadaju hrvatskom narodu. SDP je iz federalne vlasti također izbacio HDZ. I sad kad smo uspostavili vijeće ministara i kad treba da radimo na rješavanju problema građana, na rješavanju problema vojne, državne imovine, provođenje presude Sejdić Finci, put u Bosne i Hercegovine ka NATO Evropskoj uniji, SDP zarad nekih ličnih interesa neodgovorno, neozbiljno traži smjenu ministara SDA. Ministara SDA, Stranke demokratske akcije, koja je činila sve i do sada u pravcu postizanja dogovora, kompromisa, počeo od aprilskog paketa, butmirskog, prulskog procesa, uspostaje vijeća ministara, sporazuma o državnoj vojnoj imovini i ostalog. Prema tome, mi ne vidimo da ima i jedan razlog za smjenu naših ministara. Mi ćemo neće se sami povući. Mi ćemo koristiti one mehanizme za koje budemo smatrali u datom momentu da treba da koristimo, ne zbog fotelja, nego zbog interesa države i Bosne i Hercegovine. Koji su, recimo, mehanizmi, evo, čuli smo, na državnom nivou jedini način je da se ostavka predsjedavajućeg vijeća ministara, a na federalnom nivou bi potpredsjednik federacije faktički morao dati saglasnost. Da li to znači da on neće dati saglasnost? Potpredsjednik federacije neće dati saglasnost, to je sigurno. Koliko znam, neće dati ni predsjednik federacije. Tako da je pitanje uspostave vlasti na nivou federacije daleko složeniji proces nego što to neko misli. Kazali ste da je pitanje budžeta samo formalni razlog oko kojeg ste se razišli sa SDP-om. Naveli ste neke stvari o kojima do sada niste baš tako često govorili. Prije svega, namjera SDP-a da proda neke državne kompanije, BH Telekom, na primjer. U prvom redu, SDP ne želi partnere. On želi poslušnike. On želi da dominira, on želi da kontrolišu sve procese iz jednog centra, tamo iz centralnog komiteta i centrale SDP-a. Sve procese kako u institucijama BiH, tako isto u javnim preduzećima. Od poslovnih odluka do tendera. Mi smo normalno takvoj jednoj policiji, takvom načinu rada suprotstavljamo jer mislimo da je to prevaziđeno. To pripada vremenu prošlosti. I bili su stalni latentni sukobi. Želja SDP-a da ide u kadrovske promjene po dubini i po širini, maltene, do najnižih pozicija. U pravilu dovedeći ljudi koji su manje kompetentni i koji uopće nikada nisu radili u nekim oblastima, kao što je to elektroprivreda, kao što su to autoceste i ostalo, na mjesta direktora. Da li je na ovoj sjednici današnjoj bilo možda različitih frakcija unutar SDA, različitih prijedloga, ili je to bilo jedinstvo? U Stranci demokratske akcije je potpuno jedinstvo. Znate. Mi smo pokušali sve da ta koalicija uspije za dobrobit Bosne i Hercegovine. Željeli smo da dvije velike stranke, SDA i SDP, rade zajedno za dobrobit Bosne i Hercegovine. Međutim, vidjeli smo da je kod njih važniji stranački, grupni, lični ili pak materijalni interes nego država Bosna i Hercegovina. I bojimo se, znate, oni su doveli Bosnu i Hercegovinu u jednu tešku situaciju, u ovoj složenoj političkoj situaciji, znate, umjesto da rješavamo probleme, mi se bavimo unutrašnjim problemima. Sada Dodik određuje koji će Bošnjak biti u vijeću ministara. To nikada nije određivao. Znate. Bojimo se kompromisa koji se odnose na mogućnost trećeg entiteta, treće izborne jedinice. Ja sam htjela pitati, sada HDZ ima vrlo povoljnu, da tako kažemo, poziciju u toj političkoj trgovini. Kakav scenarij očekujete? Hoće li, šta mislite da HDZ traži i hoće li predsjedavajući da tražiti smjenu? Ja ne mogu prevoditi poteze SDP-a, jer očito su oni iracionalni. Nema logike, znate, u ovoj složenoj
političkoj situaciji. Znate, u Bosni i Hercegovini sve što se dešava, ovamo na drugoj strani imamo izbor Nikolića za predsjednika, što zabrinjava zemlja regiona i šire. Ti sad proizvodiš krizu i slabiš jedan bošnjački i bosanski front. Da li će gospodin Bevanda prihvatiti inicijativu SDP-a, to će HDZ odlučiti u srijedu na svome sastanku nacionalnog vijeća i ne znam, predsjedništva stranke. Dugoročno gledajući, SDA i SDP, SDA i HDZ treba kao narodne stranke da budu partneri koji će i u okviru porodice evropskih stranaka i u okviru zastupanja naroda koji su za nas glasali da zajedno rade. Mislim da ova koalicija sa SDP-om je bila samo kratkoročnog karaktera i bilo više zbog određenih interesa. Hvala lijepo. Hvala vam. Evo dakle, čuli smo definitivno više nema koalicije SDA i SDP, a kakvi će sljedeći potezi biti, hoće li predsjedavajući vijeća ministara tražiti smjenu ministara iz reda SDA, sasvim sigurno znači se u srijedu nakon sjednice predsjedništva HDZ-a Bosne i Hercegovine. Bila je to naša Adisa Ruždić.